12. aprila će se na spomen obeležju Sremski front kod Šida održati svečanost povodom obeležavanja 71. godišnjice proboja Sremskog fronta, jedne od najvećih bitaka u toku narodno-oslobodilačkog rata na prostorima nekadašnje Jugoslavije. Kako se očekuje, ovom događaju će prisustvovati preživjeli borci narodno-oslobodilačkog rata, članovi porodice i prijatelji palih boraca, brojne državne i vojne delegacije iz naše zemlje, kao i zemalja saveznica u Drugom svjetskom ratu. Interesantno je da je obeležavanje jedne od najvećih bitaka u toku Drugog svjetskog rata na prostorima bivše Jugoslavije pokrenula izviđačka organizacija Šida i Savez boraca narodno-oslobodilačkog rata Šid. 74. godine na našem sastanku u odredu Lazara Bibića donijeli smo odluku da mi proslavimo proboj Sremskog fronta na nivou opštine. I obratili smo se izviđačima, pošto u našem statutu izviđačkom postoji i negovanje tradicija i na osnovu toga smo mi to i pokrenuli. Inače, Sremski front se smatra za završnu operaciju za konačno oslobođenje naše zemlje od fašizma. Kako se procenjuje, u toku višemesečnih operacija na prostoru od Beograda pa do linije proboja Sremskog fronta poginulo je preko 13.000 boraca Narodno-oslobodilačkog rata, Crvene armije, Bugarske narodne armije i pripadnika Brigade Italija.